Ukrajinski zvaničnici jutro su saopštili da su širom Ukrajine pokrenuti razorni ruski raketni udari, posebno na ciljeve u Odesi, Kijevu i nekoliko drugih gradova. Ruski raketni udari na Odesu izazvali su požar u skladištu prehrambenih proizvoda, a eksplozije su prijavljene u još nekoliko drugih ukrajinskih regiona. Gradske vlasti Kijeva su saopštile da je najmanje 5 ljudi ranjeno tokom ruskih raketnih udara, a prema rečima gradonačelnika Vitalija Klička, 3 osobe su povređene u eksplozijama u Kijevskoj Solomjanskoj četvrti, a još 2 kada je olupina drona pala na jedan kvart zapadno od centra prestonice. Vrhovna komanda ukrajinske vojske je saopštila da su ukrajinske PVO snage uništile 35 dronova iranske proizvodnje koje je Rusija lansirala tokom noći na različite ciljeve širom zemlje. Oružane snage Ruske federacije su izvele sinoć 16 raketnih udara, posebno u gradovima Harkov, Herson i Nikolajevskoj i Odeskoj oblasti, navodi se u dnevnom saopštenju Generalštaba ukrajinskih snaga i ističe da je izveden ukupno 61 vazdušni udar i 52 napada iz teških raketnih sistema, prenose agencije i Kurir RS.